Veliki pozdrav moji dragi gledatelji, moje ime je Mario, dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. U današnjoj temi ću vam govoriti o 10 izuzetno opasnih simptoma sindroma suhoga oka, koji zapravo nikako ne bi smjeli ignorirati. U nekim prethodnim tjednima sam govorio o standardnim simptomima samoga sindroma suhoga oka, međutim moramo biti izuzetno oprezni jer određene vrste bolesti kod ovog vrste oboljenja kasnije što su gore potencijalno mogu biti izuzetno opasne. I mi kada govorimo o sindromu naravno suhoga oka, govorimo o jako lošoj proizvodnji i kvaliteti naših bazalnih suza. To su one suze koje nama vlaže, štite naše oko i što se događa s vremenom iz raznih uzroka, ljudi počnu dobivati sindrom suhoga oka. I mi kada govorimo o sindromu suhoga oka, bazalne suze neprestano vlaže rožnicu svakim treptajem i to hrani rožnicu i osigurava tekući sloj zaštite od različitih okolišnih čimbenika. Suze se sastoje od vode, sluzi, masnih ulja i preko 1500 različitih proteina koji jednostavno podmazuju, štite naše oči. I ono što se zapravo događa u izuzetno opasnim situacijama, određeni simptomi nama ukazuju na puno veći problem. Dakle, morate mi voditi računa o simptomu broj 1, a to će vam biti mutan vid. Što znači kontinuirano tijekom jednog dana vi u nekim intervalima možete imati mutan vid koji se mora jako brzo razbistriti. Međutim, vama ukoliko mutan vid traje većinu dana ili duži vremenski period, morate biti izuzetno oprezni. Dalje, kada govorimo o simptomima suhoga oka, govorimo o crvenim očima. Otečene krvne žile na bijelom vanjskom sloju očne jabučice mogu dati očima grimiznu nijansu i čini ih potpunosti krvavom. To je zato što se događa što vaše oči nemaju kvalitetan dio sloja onoga podmazivanja sa bazalnim suzama. I normalno prilikom svakoga treptaja puno puta se značajno opterećuje i iritira samo oko i to rezultira crvenilom u oko koje može biti jako neugodno i jako teško. Dakle, rekli smo mutan vid većinu dana ili dobar dio dana, apsolutno crvene oči, na trećem mjesecu će vam biti. Ima nešto što se naziva tremor ili zamor vaših očiju. To je ono što se događa kad oči puno napornije rade nego što bi zapravo trebale. Jedan od onih najčešćih opisanih simptoma kod sindroma suhoga oka biti će vam umor i tremor u vašim očima. Dakle, vi ćete imati kontinuirano osjećaj težine vaših očiju, jako teško ćete gledati jedan dio ili u onim težim situacijama većinu dana. Dakle, tremor i zamor očiju nam je jako bitan simptom. Dalje što vam moram govoriti, osobe koje imaju jako ozbiljne simptome sindroma suhih očiju možete itekako očekivati, što je zapravo onako ponekad ljudima na prvu i nejasno, a to je da se događa prekomjerna proizvodnja vaših suza. Ono što se zapravo događa, to možda zapravo djeluje i kontraintuitivno, ali povećana proizvodnja suza suhim okom u osnovi je samo vaše oko reagira na nešto što ih muči poput nedostatka podmazivanja. Imamo određene vrste žljezda u našem oku koje drže samo toliko tekućine prije nego što počnu curiti niz naše oko, što je zapravo nevjerojatno situacija. Dakle, može se čak dogoditi da vi počnete prekomjerno proizvoditi suze, što je jedan isto tako od onih ozbiljnih simptoma sindroma suhoga oka. Dalje što morate apsolutno voditi računa. Dakle, kada govorimo o sindromu suhoga oka, osjećaj pečenja i grebanja u očima može biti izuzetno učestal i jako neugodan, što nam je jako bitno za reći, i još morate voditi računa o nekim stvarima. Kada su ti simptomi puno težih oblika, onda ćete imati puno većih problema sa treptanjem. Problemi sa kontinuiranim treptanjem većinu dana, rekli smo da značajno opisuje puno gore simptome, i još morate jednu stvar voditi. Vaše sindrom suhoga oka kada krene u imalo goroj situaciji, i to su oni simptomi koje nikako ne smijete ignorirati, prekomjerna osjetljivost na svjetlo. To recimo možete primijetiti kada vozite auto pa vam neko iz suprotnog smjera dolazi sa drugim vozilom i vi značajno imate problema sa samim vidom. Dakle, vodite mi jako računa, prekomjerna osjetljivost na svjetlost može biti jedan od onih opasnih sindroma suhoga oka i još nekoliko situacija. Jedni od onih opasnih simptoma će biti prekomjerna proizvodnja sluzi u vašim očima.
Konkretno znači, iako ovaj simptom češći kod osoba koji imaju izuzetno teške bolesti, ljudi koji nemaju dobar vodenasti sloj na površini očiju doživljavaju trenje i naprezanje kada trepću. I to uzrokuje da se upravo suz izlučuje puno više da bi nadoknadilo nedostajući sloj same vlage, što je nevjerojatna situacija. I postoje dva još ekstremna situacija, a to su vezanje za nemogućnost plakanja, nemogućnost uopće proizvodnje suza. To je opasna situacija i u nekakvim najekstremnijim situacijama nažalost osobe dobivaju i one nekakve psihološke probleme kao anksioznost, da ne kažem suicidalne misli i slično. Međutim, to su jako ekstremne situacije. Kao i uvijek vodite računa, prepoznajte bolesti i oboljenja na vrijeme. Uskoro mi slušajte moj kanal, bit će vam puno još emisija vezanih uz sindrom suhih očiju, koji su glavni uzroci, kako se to prirodno liječi, samo ćete ove video zapise pričekati. A svi moji dragi gledatelji preko društvenih mreža, na mome Aura Centar YouTube kanalu imate nekoliko tisuća video zapisa koje sam namijenio svima vama iz perspektive poboljšavanja vašeg zdravlja na potpuno prirodan način. Sve što vi trebate ovdje dole ispod video zapisa, da se pretplatite na moj kanal, kliknete na ikonu zvona i potpuno besplatno ćete postati dio jedne velike zajednice mojih dragih pratitelja i pretplatnika iz cijeloga svijeta, a ja ću se kao i uvijek svaki dan potruditi vama dati nove zdravstvene informacije koje će poboljšati vaše zdravlje. Hvala što me pratite do druge teme, lijep i ugodan. Moji dragi gledatelji, jedna od mojih uskih specijalnosti liječenja u mojoj ordinaciji i mojoj praksi su upravo liječenje sportskih ozljeda. Ja u svome životu, a to je zadnjih 23 godine, radio sam sa tisućama i tisućama sportaša i rekreativaca i profesionalaca praktično iz cijeloga svijeta. I svi vi, ukoliko bolujete od bilo koje sportske ozljede i želite brzo i trajno izliječiti vaše oboljenje, dođite ovdje kod mene u moju ordinaciju. Ja ću se potruditi vama izliječiti vaše bolesti na najboljim metodama fizikalne terapije i rehabilitacije što postoje i ja osobno ću educirati sve vas kod vaših ozljeda, naravno sportskog tipa, o najboljim režimima prehrane, najboljim dodacima prehrane i generalno ja ću vama promijeniti način života da vi dobijete najbolju šansu da se vaše bolesti i vaše oboljenja trajno i sigurno izliječe i na najbrži mogući način. Sve što trebate je nazvati moju ordinaciju na ove moje brojeve telefona iz inozemstva ili nazovite moju ordinaciju na ove brojeve telefona, naravno iz Hrvatske. Dođite ovdje kod mene u Valpovo u Hrvatskoj i ja osobno ću vas pripremiti za vas jedan izuzetno krasan smještaj. Dođete na liječenje i ja ću trajno i sigurno izliječiti vaše sportske ozljede.